I nastavljamo dalje sa prelaznim metalima, na redu je gvožđe, redni broj gvožđe 26 i konfiguracije 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D6. Ono što bih izdvojila ovde da iz električne konfiguracije vidimo da se gvožđe nalazi u četvrtoj periodi i osmoj grupi periodnog sistema elemenata. Gvožđe je inače mekan žilav metal, srebrnasto-bele boje i ono što je karakteristično jeste da dobro provodi elektricitet. Ima visoku gustinu, visoku tačku topljenja i visoku tačku mržnjenja, tačku ključanja, pardon, i ono što jeste za izdvajanje kod gvožđa jeste da ima ta svoja magnetna svojstva. Oksidacioni broj gvožđa u njegovim jedinjenjima je plus 3 i plus 2. Po elektrodnom potencijalu redoks para Fe2 plus Fe3 plus vidimo da je potencijal minus 0,40 V, što znači da se on u naponskom nizu nalazi ispred vodonika, što znači da on u reakciji sa poruvodoničnom kiselinom može da istisne vodonik iz kiseline. Dakle, u reakciji sa kiselinama razmnoženim može da istisne vodonik iz iste. U reakciji sa HCl-om on će nagraditi FeCl2, gvožđe 2 hlorid i izdvojit će se vodonik. Ono što je karakteristično za gvožđe jeste da on ne reaguje sa sumpornom kiselinom koncentrovanom i koncentrovanom azotnom kiselinom, baš suprotno, one ga pasiviziraju, dakle ne dolazi do reakcije. I shodno tom svojstvu gvožđe da ne reaguje sa ove dve kiseline, on se koristi za pravljenje cisterni koje upravo služe za prevoženje sumporne kiseline i azotne kiseline koje ne mogu da ga oštete. Gvožđe je samo po sebi karakteristično i ta njegova negativna osobina jeste da na vlažnom vazduhu rđa, odnosno korodira, što znači da gvožđe reaguje sa kiseonikom iz vazduha i gradi hidratisani gvožđe trioksid, dakle Fe2O3.